اقرأ أخيّا ورتّل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio ovdje večeras. I meni je posebno drago doći u Mostar. A ono što čovjeka svakog rade, pogotovo da kažem da je pod navodnim znacima, ili bilo kojeg predavača, kad dođe i kad vidi da je to omasovilo se, da kažem jedan džemat da je masovan. Evo vaš džemat, mašala, onaj, pokazuje, onaj, jest da je proljeće i da se ljudi bude, i da se vjera svakako budi, onaj, ljudi izađu iz onih kuća svojih poslije one zime. Međutim, nećemo reći da je to samo proljeće, nego inače hajr u Mostaru. Veliki je hajr u Mostaru. Što se tiče večerašnje teme, ja je nisam nagovijestio, mene su tražili da je onaj, da je definišemo ili da je damo ime. Ja sam bio zauzet pa sam smetno, ja se izvinjavam zbog toga. Međutim, mi ćemo večeras pričati o temi koju vi znate. Znate dosta i slušali ste o toj temi. A to jeste hajrije hadihi el ume. Šta je specifičnost ovog umeta ili ono što je, po čemu je se razlikuje u hajru ovaj umet? Allah subhanahu wa ta'ala kaže kuntum hajre umetin uhriđet lin nas. Vi ste najbolji umet koji se ikada pojavio. Znači, koji se ikada pojavio na ovoj zemaljskoj kugli. Znači, kuntum hajre ummeti, uhriđet li nas. Međutim, šta je, pardon, šta je učinilo ovaj ummet da je najbolji ummet? Znači, Allah subhanahu wa ta'ala nije se zadržao na ovom ajatu samo kuntum hajre ummeti, uhriđet li nas. Vi ste najbolji ummet koji se pojavio na zemaljskoj kugli i uopšteno, znači, na čitavom svijetu. Kaže, ta'murune bil ma'rufi, وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Kaže تأمرون بالمعروف, kaže pozivate na dobro. وتنهون عن المنكر, a kaže sprečavate zlo. Sprečavate zlo. وتؤمنون بالله, kaže vjerujete u Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogledajte ovdje, kaže وتؤمنون بالله, kaže vjerujete u Allaha subhanahu wa ta'ala, znači na kraju spomenuto. A ono uopšte ne dolazi na početku, zbog čega? Zato što je iman najpreča stvar, najbitnija stvar kod čovjeka. Međutim, hoće Allah subhanahu wa ta'ala da kaže da se stavi akcenat ta'murune bil marufi wa tanhauna 'anil munkar. Znači, pozivate na dobro, a sprečavate zlo. Hoće da kaže da je ova stvar toliko bitna u ummetu. I da ovaj ummet ne može biti najbolji ummet ako nema ove, da kažem, epitete. Ako nema ova svojstva. Ta'murune bil ma'ruf. Znači, pozivate u dobro. Mi smo pričali na tu temu isto, kako će čovjek zatim pozivati u dobro ako ne zna. To je sad pitanje opet ili mes'ela ili pitanje znanja. Znači, čovjek da bi pozivao u dobro mora poznavati šta je to dobro. A svako dobro je u vjeri. Da bi čovjek znao to dobro, mora učiti. I upravo Allah subhanahu wa ta'ala otpočinje ovu vjeru sa ikra. Znači, ikra bismi rabbi kelladi halak. Da bi znao šta je to dobro. A isto tako svako zlo je spomenuto u Kur'anu. I da bi čovjek znao to zlo, isto znači mora da uči. Znači, nije večerašnja tema ova da se poziva u dobro i odraća od zla. Međutim, mada je ta tema toliko bitna da bi se trebala non stop onaj, ukazivati, da kažemo, umetu. Pogotovo kada je pitanje pozivanja na dobro i odvraćanje od zla. Mi smo isto na ovu temu često puta pričali i vi ste slušali na tu temu puno. Onaj, odakle se kreće? Odakle čovjek da krene da poziva u dobro? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ja juhre dine amenu, ku enfusekum vehlikum nara. Ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Odavde se kreće, znači od sebe i od porodice, od žene i od djece.
Zašto? Zato što će čovjek biti odgovoran na sudnjem danu za ženu i za djecu. Neće biti odgovoran za roditelje. I zato je ovo bitna stvar, da čovjek non stop spominje ovu temu. Kad bi god pričao o ovoj tebi, ne bilo dovoljno. I uvijek se mora čovjek posjećati na ove stvari. Međutim, kažem, večerašnja tema nije o pozivanju na dobro i odvraćanju od zla. Međutim, ono što ukazuje isto na ovu temu jeste, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْحَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ أَوْ لَيُسَلِّطَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ أَوْ لَيُسَلِّطَنَّ اللَّهُ عَلَيْكُمْ شِرَارَكُمْ أَوْ كَمَا قَالَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Kaže, ili ćete pozivati na dobro, a odvraćati od zla, ili će Allah subhanahu wa ta'ala, postaviti vam namjesnika ili onoga koji će vas predvoditi najgoreg od vas. Subhanallah, pogledajte koliko je bitna stvar pozivati na dobro, odvraćati od zla. Ili koliko je pogubno za jedan narod ili za jedan ummet koji ne poziva na dobro, a ne odvraća od zla. Ili ćete vi pozivati na dobro, a odvraćati od zla, ili će Allah postaviti vam za namjesnike ili za vaše predvodnike najgore od vas. Ili najgore među vama. Zbog čega? Kad nema poziva na dobro i odvraćanje od zla, ljudi se opuste. I onda ljudi se neće, da kažemo, neće se bojati Allaha, neće praktikovati vjeru. Jer ljudi ne praktikuju vjeru, onda šetan se umiješa i onda narod jedan postane, da kažemo, postaće onaj koga će šetan predvoditi. I onda se najgori među njima, da kažemo, nametne da bude predvodnik jednog naroda. I zato je neophodno pozivati na dobro, odvraćati od zla. Opet kažem, nije večerašnja tema o pozivanju na dobro i odvraćanju od zla. Ali ono što se veže za ovu temu jeste oni koji su shvatili vjeru. Ne sumnjam da smo mi večeras ovdje oni koji su shvatili vjeru. I hvala Allahu, uglavnom su ljudi. I hvala Allahu, ovaj se džemat ili muslimani su se toliko osvijestili i vratili se vjeri i praktično, znači, primjenjuju vjeru. Ono što treba, da kažemo, staviti još, poboljšati, da kažemo, ovo stanje, upravo jeste o večerašnja tema, kada čovjek poziva na dobro i odvraća od zla. Poziva ljude. Mi pričamo o ljudima. Kada pozivaš te ljude koji su u tvome okruženju, u tvome domenu, moraš znati s kim razgovaraš. Moraš znati, znači, koji su to kategorije ljudi s kome se ti, kojima se ti obraćaš, ili čovjeka koga ti hoćeš pozvati u vjeru. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najbolje pokazao kako se to radi. I zato su ulema podijelila narod, ili da kažemo ljude, u četiri kategorije. Ima je više kategorija, međutim ovdje mi ćemo večeras pričati o četiri kategorije, jer to nije došlo striktno u hadisu niti u ajetu. Nego ulema su pričala o četiri kategorije, večeras ćemo mi pričati o ove četiri kategorije. Prva kategorija tih ljudi, ako se sjećate, da je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao beduin, Arabi. Beduin je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u mešćid njegov. A bili su ashabi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem isto u mešćidu. I kada ga je nužda natjerala da mokri, oni su okrenuli u mešćidu za jedan zid i počeli da mokri. Da vrši nuždu, malu nuždu. Međutim, ashabi kada su vidjeli šta radi u mešćidu, svi su ustali, znači htjeli su da ga izbaci iz mešćida. Subhanallah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio, znao, kaže, ostavite ga, pustite ga. Svima zabranio, znači ostavite ga. Kaže, pustite ga da završi. Znači, još nije dozvolio, znači, da ga diraju i još poslanik sallallahu alejhi ve sellem pustio ga da završi. Danas medicina dokazuje da je to prekidanje te male nužde, subhanallah, ima štetno po organizam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije uopšte znao medicinski, da kažemo, slučaj. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, htio da ne ezijeti ga dok već počeo, znači, neće da ga ezijeti, pustio ga. I kada je završio ovaj beduin nuždu, on je vidio da su svi ashabi, da kažem, ustali da ga izbace iz mešida, naljutili se, znači ljuto, znači ustali da ga izbace, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pustite ga, neka završi. Kada je završio nuždu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, donesite vode, kaže, da očistite to mjesto, pa su izlili kantu vode na to mjesto i onda je odvojio ovoga beduina i kaže, Allah subhanahu wa ta'ala nije učinio ovaj mešid osim, znači, da se ibadet čini u njemu. Znači, mešćid nije uopšte napravljen osim da se čini ibadet. I nije dozvoljeno da se vrši nužda, bilo koja nužda, znači, u mešćidu. Na najljepši način ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdvojio, pa mu objasnio. I kada mu je na najljepši način objasnio, kaže, Allahum erhamni wa Muhammeda, wa la terha ma'na ahada. Kaže, gospodar moj, smiluj se meni i Muhammedu. I nemoj se nikome više osim nas dvojice smilovati.
Zbog čega? Zato ovi su ga htjeli istjerati, ali on, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem stao u njegovu zaštitu. I ova grupa ljudi ili ovaj čovjek se ubraja u tu prvu grupu ljudi, čovjek koji nema, ne poznaje propise i ima slab iman. Bio musliman. Ovaj beduin je bio musliman i ovo je prva grupa ljudi o kojoj ćemo mi večeras, o kojoj mi večeras o tim grupama o kojima pričamo. Večeras to je prva grupa ljudi. Čovjek ne poznaje propise, islamske propise i ima slab iman. Znači ne poznaje propise, zato je mokrio, znači ne znam propise da je zabranjeno onaj. I ima slab iman, znači upravo što ne poznaje propise, zato mu je slab iman. I to je prva grupa ljudi. Nažalost, kažem, u našem okruženju ili našem narodu, haman da ima najviše ovakve ove kategorije ljudi. Znači ljudi ne poznaju, znači propise, islamske propise, a razlog nepoznavanja tih propisa nama je opšte poznat. Čitava generacija, da kažemo, zakinuta ova komunistička generacija, ako je možemo nazvati komunistička generacija, odnosno ljudi koji su živjeli u komunizmu, neki su se oduprli Allahovom voljom, pa su očuvali islam na ovim prostorima i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, znači koji je to učinio tako. Ali većina se nije oduprla tom, da kažemo, tom sistemu, pa su ostavili namaz, ostavili su vjeru, ostavili su sve što je, da kažemo, islamsko skoro. I ne samo da piju alkohol i da konzumiraju alkohol i da zinaluče, da prostituiraju se, nego sve haman poroke su onaj sakupili kod sebe, a pod imenom muslimana. Kažem, nažalost, molim Allah smo tada popravi to naše stanje. Molim Allaha da nisu izašli iz vjere i da kažemo da su u ovoj kategoriji muslimana, ne poznaju propise, molim Allah smo tada da olakša da upoznaju propise i imaju slab iman. Pa radi ovo što radi. To je prva kategorija ljudi. Druga kategorija ljudi jeste čovjek poznaje propise, a ima slab iman. Znači čovjek poznaje propise, a ima slab iman. Primjer ove kategorije ljudi jeste isto vama poznat onaj mladić koji je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Ja Rasulullah, o poslaniče, kaže, dozvoli mi da činim zinaluk." Mladić, u tim da kažemo godinama kad je ti da kažemo onaj čovjek najviše da kažemo razmišlja i šeta, najviše se poigrava da kažemo sa te strane. I dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, traži dozvolu. Zašto? Poznaje propise. Zna da je zabranjeno. Zato traži dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali kaže ima slab iman. To je ta druga kategorija ljudi. Kako je se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponio sa tom kategorijom ljudi? Vidjeli smo u prvoj kategoriji ljudi kako se postavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Izdvojio ga, posavjetovao ga, zaštitio ga, sallallahu alejhi ve sellem. Ovu kategoriju ljudi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako se ponaša, isto tako izdvojio ovog mladića. Na koji način da kažemo, on ima slab iman, a poznaje propise. Odnosno, ti propisi sad moraju da kažemo da prorade u njegovom srcu kako bi se iman njegov popravio. I onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prilazimo i da kažemo način koji se obhodi prema tom mladiću, kaže: "Eterda bi ummike, eterda li ummike, uterda li uhtike, eterda li haletike, uterda li ammetike." Evo kema kale sallallahu alaihi sallam. Kaže, bil bio zadovoljan da neko čini zinalog sa tvojom majkom. Pogledajte poslanik sallallahu alaihi sallam, prvo što kreće od majke, jer tu je čovjek da kažemo, osjetljiviji. Najviše majku voli. Da bi proradila svijest kod ovog mladića, muslimana koji poznaje propise, ali mu slab iman. Kaže, bio zadovoljan da neko čini zinaluk sa tvojom majkom? Kaže, ne bi poslaniče. To je bilo kod njega ogromno, veliko. Kaže, bio zadovoljan da neko čini zinaluk sa tvojom sestrom? Kaže, ne bi poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, bio zadovoljan da neko čini sa tvojom tetkom po majci? Kaže, ne bi poslaniče. Bio zadovoljan da neko čini zinaluk sa tvojom tetkom po ocu? Kaže, ne bi poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, sve te žene s kojim bi ti činio zinalog, ili su nečije majke, ili su nečije sestre, ili su nečije tetke po majci, ili su nečije tetke po ocu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, stavio svoju ruku na njegova prsa i zatražio od Allaha subhanahu wa ta'ala da izliječi njegovu, da kažemo, tu bolest. I kaže, nikad više nije pomislio o tom grijehu. Međutim, mi kao ummet, ko će staviti ruku ili ruku na naša prsa pa zatražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala da izliječi naše bolesti? Mi smo, da kažemo, na neki način imamo hendikep. Nemamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, imamo knjigu
Allaha subhanahu wa ta'ala i imamo sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam. A u tom sunnetu je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao doći će vrijeme kada će jedan čovjek od njih biti sa nagradom 40 od vas. Znači jedan čovjek od njih, znači posle moje smrti, molim Allah subhanahu wa ta'ala da smo mi od te generacije. Znači doće ljudi koji će imati nagradu 40 ashaba. Pa jedan od ashaba rekao, ja Rasulullah, kaže, da nije, kaže, obrnuto. Kaže, jedan, kaže, od nas, kaže, sa nagradom 40 od njih, kaže, ne. Kaže, jedan od njih, kaže, sa nagradom 40 od vas. Subhanallah, pogledajte koja je to prednost, da kažemo, ovog umeta ili ove distance, znači, ovog perioda našeg u kome mi danas živimo. Međutim, kako? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda su ashabi pitali, kako ja Rasulullah, kaže, objasnim na koji način će oni imati nagradu 40 od nas. Zbog čega? Kaže, vi imate kitab, imate Kur'an i imate, kaže, mene. Šta znači imate mene? Imate mu'ađize, imate nadnaravne stvari koje Allah subhanahu wa ta'ala dao poslanicima. Vi dobro znate, na jednoj od bitaka, kada je ponestalo muslimanima vode, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sakupite to vode što imate. Pa je stavio svoju ruku šerifu, znači šerifa stavio je onaj u vodu, pa kaže, iz njegovih prstiju su česme potekle. Svi, čitava vojska se napojila. Čitava vojska je, da kažemo, napunila svoje te zdjele. Sve životinje koje su bile sa njima, te jahalce, sve su se napojile. I nastavili su, znači, put. Pazi, to kada se priča, recimo, ljudima koji imaju slab iman, niko neće, skoro niko neće, malo će ko povjerovati. I ovo vjeruje samo subhanallah kome se Allah smilova, pa vjeruje u gajb. Vjeruje u nešto što je, da kažemo, došlo nama, znači preko Kur'ana i preko sunneta, znači koji je vjerodostajan, vjernici u to vjeruju. I svi poslanici su imali, znači, mu'adžize. Znači, nijedan poslanik sada sve nije bio da nije imao, znači, nadnaravne, znači, moći koje Allah subhanahu wa ta'ala dao da bi ljudi povjerovali. Musa alaihi salam ima, stavlja ruku pod pazuho, bio je tamnoput. Njegova ruka postaje bijela, to je poznata stvar. Baca štap, ona se pretvara u zmiju. Kada bi to pričali, da kažemo, našim ljudima, skoro svi će povjerovati u to, zašto, i čak i Jehudi će povjerovati u to, zašto, zato što znaju i to u njihovim knjigama onaj piše. Međutim, muslimani će možda slabo će povjerovati da je, recimo, iz poslanika iz sedam prstiju onaj potekla voda. Zašto? Zato što ljudi nisu čitali o tim stvarima, malo su muslimani čitali o tome, ali o da kažemo, o židovima se pričalo prije islama i o Musaovom štapu i o njegovoj ruci kao muadžizi. I zato ne samo jedna muadžiza, puno je muadžiza, da kažemo, u islamu, i naš poslanik je sada imao puno muadžiza, znači nadnaravni, znači onaj moći. I zato je poslanik rekao, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vi imate kitab, imate Kur'an, imate knjigu i imate mene. I imate, znači, muadžize koje vidite svojim očima. I zato su oni bili najbolja generacija koja se ikada pojavila, subhanallah, u čovječanstvu. Zašto? Šta mislite čovjek koji vidi da iz čovjeka, poslanik je bio, sallallahu alejhi ve sellem, bešer, znači bio je čovjek. Nije bio melek, niti je bio nešto, neko čudovište. Bio čovjek koji je jeo i pio, imao, vršio nuždu. Subhana, rodio se, umro. Znači, bio jedan od nas. Samo što mu je Allah smutala, znači, dao da je on ponio emanet vahja, objavi. Allah smutala izdvaja, da kažemo, ili jahtar, bira poslanike među ljudima. Pa ga Allah smutala, znači, čuvao samog rođenja do same njegove smrti, čuvao ga Allah smutala, da pripremao ga za poslanicu. To je poznata stvar. Nažalost, muslimani malo znaju o poslaniku za selem i malo čitaju o poslaniku za selem i o njegovim muadžizama, o njegovim lekanjima, o njegovom životu. I onda kad pričamo ove stvari, ovo će povjerovati samo, znači, vjernici, mu'mini. I oni koji su čitali ovim stvarima, koji su čitali Kur'an, koji su čitavali, da kažem, Buharinu ili Muslimovu zbirku, pa su naišli na ove muadžize, na ove, da kažemo, onaj stvari. I zato kaže Allah poslanik za selem, vi imate kitab, imate Kur'an, imate mene. A kaže, oni će imati samo Kur'an. I kaže, bit će na onome na čemu smo mi, na čemu sam ja i na čemu ste vi. Odnosno, na čemu ste vi, ashabi. Znači, samo će imati knjigu, samo će imati Kur'an. I radit će ono što su radili, znači, ashabi. Vjerovat će isto što su vjerovali ashabi, radit će, ponašat će se isto što se vjeruju i kako se ponašali ashabi. I oni koji se ponašaju kao što se ponašali ashabi, imat će nagradu 40 ashaba. I ovo, subhanallah, poslanik sa selem upozorava, doći će vrijeme, kabidun ale dini ke kabidi ale džemr. Kaže, onaj koji čuva i nosi islam i kao onaj koji drži žeravicu u rukama. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas Allah sačuva iskušenja kojeg nećemo ponijeti. Ali čini mi se da neka dođe vrijeme
kod muslimana koji drži vjeru, koji hoće da drži sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji hoće da čuva vjeru, znači onako kako su ashabi čuvali vjeru, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio ovu vjeru, dođe mu vrijeme, subhanallah, dođe period kad stvarno drži tu vjeru kao da drži subhanallah žerovicu u ruci. Ako je baciš, ugasi se, ako je držiš, peče. I zato subhanallah muslimani će imati do sudnjega dana iskušenja. Zašto? Jer Allah je nagovijestio, znači hoće Allah da vidi koji od nas iskren, ko od nas istinski prihvatio vjeru, ko se ne poigrava sa vjerom, ko se ne poigrava sa vjerom. Ko je spreman Allahom da svi ljudi ostave vjeru, znači da on kaže ja vjerujem u Allaha i znam kako je poslanik da sam obožavao gospodara, hoću ja da se potrudim da budem potpuno u vjeri, neću da budem djelimično. Da bi čovjek ove stvari znači mogao povezati, da mogao znači prihvatiti ove stvari, da mogao živjeti ove stvari, subhanallah, neophodno i mora da uči. Mora da uči, mora da iščitava znači knjigu, mora da iščitava Kur'an, mora da iščitava sunnet, mora da iščitava da kažemo život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako bi on živio u tom da kažemo u islamu. Sve što čovjek se bude više bavio dunjalukom, a manje se bavio da kažemo vjerom, normalno će čovjek popuštati u vjeri, da će subhanallah njegov imam znači opadati. I poznata stvar u ehle sunnet wal jama, akidetu ehle sunnet wal jama, jamaata jeste ili vjerovanje znači da se imam povećava i da se smanjuje. Znači povećava se sa pokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala, smanjuje se sa nepokornošću, sa griješenjem. Sve što rob više griješi Allahu subhanahu wa ta'ala, znači iman mu je sve manji. Znači sve što svoj pogled, da kažemo, pusti pa gleda svaku koja prođe od onih koji su napola gole, pa počne se šetan, da kažemo, sa njim, razumiješ, igrati, onda mu iman opada. Onda nije spreman da on klanja i sala, onaj, duha namaz i da klanja noćni namaz. Ne može, jer u njegove glavi, da kažemo, on je tamo, da kažemo, one golokrake koje hodaju, ona koja je pustio svoj pogled. I onda ne može, to je ima njegove, znači jednostavno opu. Međutim, ako kad vidi, dođe na pijacu i dođe da kažemo sve potrebe, znači ove svakodnevne radi, ide u školu ili na posao, međutim, zna da mu je Allah rekao, subhanahu wa ta'ala, وَكُلِ الْمُؤْمِنِينَ يَغُدُّ مِنَ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. I reci vjernicima, neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim. I onaj koji zna, koji non stop čita Kur'an i nailazi na ovaj ajet, da kaže reci vjernicima neka obori poglede svoje. I kad god dođe žena, on obori pogled. Zato onaj koji je oborio pogled, nema on uopšte predstavu koja je to žena bila, kakva je žena bila. Danas su, nažalost, uzbila žene i muslimanke i nemuslimanke su mala pokazale sve što, da kažemo, je uzbila ona, od tih svojih ukrasa koje Allah smo tada dao, samo da muškarci, njihovi muževi uživaju, one su pokazale da svi mogu uživati u tim ukrasima, uzbila koji se ne boje Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah moli da nas sačuva ti iskušenja i tih, da kažemo, šeitana koji su se, da kažemo, okomili prvenstveno na žene, a posle toga, znači, prenosi se i na nas muškarce. I onaj koji, da kažemo, sačuva svoj pogled, moće ustati na noćni namaz. Ne razmišlja, nije mu glava puna, da kažemo, tim problemima, tim iskušenjima, tim šeitanima. I onda može ustati na noćni namaz, može paziti naš duha namaz u to i to vrijeme, čim ustane moće, znači nema informacija ti, da kažemo, šeitanski u glavi. Allah molim da popravi naše stanje. Ova druga kategorija ljudi, kaže, čovjek poznaje propise, a ima slab iman. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, je zamolio Allah da izliječi tog dječaka, tog mladinca, tog, da kažemo, onaj momka. Mi nemamo, nažalost, poslanika sallallahu alejhi ve sellem da moli za nas. Allah molimo mi, subhanallahu, da popravi naše stanje. I poslanik je sallallahu alejhi ve sellem, znači, da kažemo, budio svijest tog čovjeka ili tog mladića, da bi onaj probudio svijest, i probudio mu je svijest na ovaj način. I na ovaj način se postavio prema njemu. Znači, opet na fin način prema njemu. Treća kategorija ljudi, subhanallah, jeste ljudi koji poznaju propise i imaju jak iman, međutim ne rade po tim propisima. Znači, poznaju propise, imaju jak iman, ali šeitan se poigra nekad pa ne te propise, da kažemo, ne primjenjuju u djelo. Kako je se poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio prema toj kategoriji ljudi? Primjer ove kategorije ljudi jeste Ka'b ibn Malik. Svi ste vi čuli za Ka'ba ibn Malika, poznatog ashaba koji je bio velikan u to vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta govori da je bio velikan? Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, tražio od muslimana da se pripreme za borbu ili za bitku na Tebuku, malo je ranije nagovijestio tu bitku zato što su bili vrući dani i zato što je bilo onaj put je bio dalek da se muslimani pripreme. Šejtan je prišao Ka'bu ibn Maliku, ima vremena, spremit ćeš se ti. I ovdje, znači, upravo jeste, on je primjer ove treće kategorije, ima, znači, jak iman, poznaje propise. Znao je da se morao odazvati Allahovom poslaniku, jer tad je borba bila na Allahovom putu, bila fardul ain, znači obaveza svakog muslimana.
kao što se desilo znači za nama ovdje u Bosni i Hercegovini za vrijeme ovog rata. Onaj obaveza bila svakom muslimanu da se bori, kogod je mogao da nosi pušku, ona bila je obaveza, znači ako bi izašao, pobjegao iz Bosne, Allah mi uradio bi veliki grije. Znači bio bi od velikih grešnika koji je to uradio i vjerujte, i jeste upravo oni koji su pobjegli iz Bosne, nisu branili u Bosnu. Onaj, uvijek je, dokle god je živ taj čovjek, bit će na njemu jedan upitnik što nije branio i što nije se borio za ovu državu i za svoj narod, onaj, za svoje roditelje, za svoju rodbinu. Bit će jedan veliki upitnik na njemu, kad god se potegne ta tema, ako kaže sam dezerter. Onaj, nažalost, mi imamo danas dezertera nas vode ovu državu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala znači da popravi naše stanje. Ili ćete vi pozivati na dobro, a odvraćati od zla, ili će Allah subhanahu wa ta'ala znači postaviti vam kao namjesnike najgore među vama. Nisu svi najgori. ima eto da kažemo našim u tim vođama ima u dosta njih ima kod njih ima hajra. A ima Boga mi oni koji su apsolutno nisu zaslužni da budu na čelu ovoga naroda. Da kažemo lopovi koji su korumpirani i o tom se najviše danas priča da kažemo u javnosti o korupciji. Znači spremni da on uzima da ukrade, da kažemo ili da korumpirani pa hajde. Hele ne se onaj, uglavnom Kabir bin Malik je znao da je bilo mu obaveza da se odazove poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u bitku na Tebuku. Šejtan se poigrao sa njim. Alejkum selam. Šejtan se poigrao sa njim. I nije otišao na borbu u bitku. Selam alejkum. Selam alejkum. Ehlan ve sehlan. Kako ste? Allah yesenuk. Kabir bin Malik je subhanallah znao. Međutim šejtan se poigrao sa njim, kažemo imaš vremena, ti ćeš se pripremiti. Pa je došao dan kada su muslimani krenuli znači na Tebuk. Njemu je šejtan rekao, znači imaš ti vremena, znači ti ćeš se pripremiti, sutra ćeš ti se spremiti i krenćeš za njima. Međutim, muslimani su okrenuli, znači taj dan, sutradan došao, trebao da krene, šejtan mu kaže, znači vruće je, ovako, onako, i on ga savlada, muslimani su već odmakli, znači podaleko na Tebuk i nije mogao da ode. Kabir bin Malik subhanallah dolazi na pijace muslimana da vidi ko je ostao. Subhanallah. Kaže, nisam vidio, nisam zatekao, kaže, na pijacama, kaže, u Medini, kaže, osim munafike i kaže, osim one koji su stvarno imali razlog, subhanallah, da onaj, ne idu u borbu na lavom putu. Kaže, pa sam osjetio, kaže, toliko tegobu. Ali kaže, muslimani su već podaleko otišli. Šta govori da je ovaj ashab bio ogroman i da je bio velikan u umetu, kada je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Tebuk, pitao je gdje je Ka'b ibn Malik. I ovo govori da je bio velikan, da je imao znači jak iman i da je imao znači da je poznavao propise. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži ga među hiljadama ashaba, gdje je Ka'b ibn Malik. Kaže ovaj jedan od ashaba, kaže poslanice, mi o Ka'b ibn Maliku ne znam osim hajr. Kaže vjerovatno ima neko opravdanje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio sa Tebuka. Kada skratim ovaj događaj, oni se vratio sa Tebuka i došao u mešćid i sad su oni koji su izostajali otprilike nekih 80-tak, znači ashaba je, ili da kao 80-tak ljudi je izostalo znači iz te borbe i svi su dolazili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem znači da traže opravdanje što nisu bili. Uglavnom dosta je munafika ostalo. I kaže ja rasulullah znači šagretna mualuna wa auladuna. Kaže, znači, spriječilo se naši, kaže, i meci i naša djeca. Pa je rekao, kaže, mole Allah da na oprosti, znači. Pa je poslanik rekao, znači, molit ću Allah da oprosti. Pa jedan po jedan dolazi dok nije došao Ka'b ibn Malik, kaže, ja Rasulullah, kaže, ovo poslaniće, kaže, ti znaš da sam ja rječit čovjeka. Inače, bio Ka'b ibn Malik, bio pjesnik, bio šair, koji je onaj, branio islam, znači, sa pjesništvom. Subhanallah, kaže, poslaniče, ti znaš da sam ja, kaže, riječit čovjek. I kaže, mogu ti ja naći opravdanje, i kaže, koje ćeš ti prihvatit. Ali kaže, znam da će te Allah obavijestit, kaže, da nisam imao opravdanja, subhanallah. Jer kaže, stvarno nisam imao opravdanja, što sam izostao iz borbe. Kaže, poslanik, kaže, emma Ka'bu fakat sadak. Kaže, što se tiče Ka'ba ibn Malika, kaže, istinu je rekao. Hoće da kaže, oni prije njega, munafici, kaže, nisu istinu rekli. Na malo otvoriš prozor. Kaže, što se tiče, kaže, Ka'ba ibn Malika, kaže, istinu je rekao. I kaže, poslanik za sedam, ali kad je dočekao Ka'ba ibn Malika, subhanallah, ovdje mi pričam večeras kako je se poslanik za sedam postavio prema tim ljudima. Kaže, dočekao me sa osmijehom, ali kaže, osmijehom ljutnji.
I kaže, vidio sam ja da je poslanik sa ljut na mene. I imao je razlog da bude ljut, jer je naredio da svi muslimani se spremi. On se nije spremio, nije se odazvao, znači, naredbi Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ili naredbi Allaha, subhanahu wa ta'ala. Kaže, nemam razloga. Kaže, što se tiče Kaaba, kaže, on je istinu rekao, kaže, neka Allah riješi tvoj problem, tvoje stanje, ili tvoj, da kažemo, slučaj. I tako je i bilo. On je otišao kući, međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako se ponaša prema čovjeku koji poznaje propise, ima jak iman, kako je se postavio prema njemu? Kaže, sa Kaabom i Malikom niko ne priča. Niko ne smije da priča. Niti mu selam naziva, niti mu odaziva selam. Sankcija. Čovjek zna propisa, nije uradio po propisu. Šetan se poigrao sa njim. Moraš imati sankcije. U islamu uvijek imaju sankcije. Subhanallah, čovjek radi u firmi. Radi na građevini. Nosi one mreže. Nosi mreže i čovjeku, razumiješ, svom prijatelju izbije oko. Šta mi se to će reći halali? Što nemaš sad oka, nisam ti namjerno izbio oko i nikom ništa. Ne, u islamu imaju sankcije za namjerno, imaju sankcije. Ako si namjerno izbio čovjeku oko, i tebi se izbija oko. Ako si nenamjerno izbio čovjeku oko, znači on nema oka, nekomu mora namjeriti to oko. Svejedno što nisi namjerno mu izbio oko. Ako oprostiš mu, ako je lakadar Allah, da nas Allah sačuva, znači da nama se to desi. Ako je meni neko izbio oko, ako ja čovjeku tom oprostim, kao da sam podijelio 50 deva. Imam nagradu kao da sam podijelio 50 deva, ako mu oprostim. A ako mu ne oprostim, njegova porodica mora 50 deva, znači da mene namjeri. Znači on i njegova porodica mora mi 50 deva, znači ili vrijednosti 50 deva da mi namjeri moje oko. Svejedno što nisi namjerno onaj uradio. Da si namjerno, ja bi tebi oko imao pravo da ti izvadim, da ti izbijem. Ako si nenamjerno, znači 50 deva onaj, subhanala, plati. I pogledajte koliko je islam, subhanala, ogromna vjera. Znači, i hoće da kaže da mora biti disciplina kod muslimana. Da musliman ne smije biti neobziran. Musliman ne smije biti neobziran. Da radi kako hoće. Napije se i uzme auto, razmiš, vozi, ubije dijete. Ako si pod alkoholom ubio dijete, i ti se ubijaš, to se računa namjerno u islamu. I vjerujte, jednog pijanog čovjeka koji je ubio dijete, ubijte ga, razumijete, vi će, hoće liko više sjest pijan za auto. U islamu je tako, pijan čovjek koji vozi auto i ubije dijete i ubije čovjeka, računa se da je namjerno, s namjerom ubio, znači, auto, onaj čovjeka, i on se ubija. I jednog ubijte tako i gotovo, nema više onaj pijani vozača za volanima. E, to je islam. Međutim, nek od nas, subhanallah, čovjek ubije auto u pijanom stanju i ode u zatvor i opet na našu grbaču ide. Moraš ga ti i hraniti, moraš mu naći prostor, moraš mu naći grijanje, moraš mu naći hranu, moraš mu naći i da onaj, ko će ga čuvati. I sve mi moramo to, da kažemo, isfinancirati. A ovako u islamu došlo, subhanallah, ubij ga, razumijete, i odmah neće, čitavu godinu, niko neće mu da sjest pijan za volan. Zašto? Ako ubije čovjeka, ubit će i njega. U na kraj kreva neće rodina dati. Rodina će čuvat. Ako je nenamjerno ubio, onda, razumijete, opet mora snositi, znači, odgovornost. Mora biti obziran čovjek. Onaj čovjek mora u islamu, znači, mora se paziti, znači, na stvari. Ne možeš biti neobziran. Znači, da radiš kako ti hoćeš. U islam je toliko precizan, znači, decidan. I zato je najbolja vjera. I zato Allah neće ni jednu drugu vjeru primiti, znači, osim islam, subhanallah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Znači, kod Allaha jedino priznata vjera samo Islam. Jedino vjera koja je priznata je Islam. I ovdje pogledajte, Kaab ibn Malik dolazi poslanik sa selam, znači, kaže, nema opravdanja. Kaže, svim muslimanima je naređeno, znači, ne smije se sa Kaabom pričati, niti selam, ništa. Subhanallah, kaže, dok Allah ne riješi njegovo stanje, dok Allah ne riješi njegov slučaj, kaže, dani su prolazili, bila su još trojica. Bio je, znači, Hilal i bio je, znači, Durare. Onaj sa njim, koji su bili iskreni, bili muslimani, znači, imali jak iman, imali, poznavali propisa, ali se šetan poigrao sa njima, nisu se odazvali u borbu na Allahovom putu, a bila im je obavezna. I kaže, Kaab ibn Malik, znači, on je hodao, znači, jedin je bio mlađi, pa je se miješao sa muslimanima, jedne prilike sa svojim amidžićem kaže, zaboravio sam kako se zove taj njegov amidžić, prišao mu, znači, preko ograde mu skočio, a bio nerazvojni prijatelj sa njim. Kaže, tako ti Allaha. Kaže, jel ti sumnjaš da ja volim Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Njegov amidžić koji je bio nerazvojni prijatelj od njega, poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio svim muslimanima, sankcionišite Kaaba ibn Malika, Duraru i Hilala.
Ne smije niko sa njim da priča, sa njima da priča. Znači bili iskreni, znali propise, nisu se odazvali propisima. Nisu uradili po onako kako Allah smo nakon naredio. Nema sa njima priče. I on se obraća svom amečiću, kaže tako ti Allaha, drugi puta mu ponavlja, kaže jel ti sumnjaš da ja volim Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On nije se uopšte okrenuo prema njemu. Okrenuo se, znači radio svoj posao. I treći puta ga zakleo tako ti Allaha, jel ti kaže sumnjaš da ja volim Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže ovaj njegov amečić, kaže Allahu alem. Kaže Allah najbolje zna. I okrenuo se, znači ignorisao ga, subhanallah. Kaže to mi je još više palo. Kaže dani su prolazili. Kaže, i jedan dan je došao izaslanik od poslanika za sedam, pa sam se obradovao i ponadao sam da je Allah, kaže, oprostio meni i da je poslanik za sedam oprostio meni. Kaže, dani su prolazili preko 40 dana. Pogledajte, bitka na Tebuku je bila 50 dana. Hamsin je znači, bila na Tebuku 50 dana. Da bi Allah subhanahu wa ta'ala objavio o thalathatu ledine hullifu, znači trojica koja su izostala iz borbe, Hamsin je 50 dana subhanallah, znači su čekali da Allah subhanahu wa ta'ala objavi ove ajete. 50 dana, nakon 40 dana dolazi izaslanik od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kod Ka'be ibn Malika, on se obradovao, znači gotovo toliko se napatio, a u međuvremenu dolazi izaslanik od Ruma, od u to vrijeme onaj Bizantije. Dolazi na jednu pijacu i kaže Ka'be ibn Malik, viče ga Ka'be ibn Malik, znači kaže pa sam se okrenuo i vidio sam čovjeka nepoznatog, nije od stanovnika Medine. Kaže, rekao sam, ja sam Ka'b ibn Malik. Kaže, imam za tebe neko pismo. Donio mu pismo. Kad bizantijski kralj, znači, napisao mu pismo, kaže, čuo sam da te tvoj, kaže, onaj prijatelj, tvoj drug, kaže, da te onaj, neće s tobom da priča, kaže, znači, skroz te izolovo. Kaže, dođi kod nas, kaže, mi ćemo te primiti, kaže, mi ćemo te počastiti, mi ćemo te, kaže, prihvat da budeš jedan od nas. Kaže, što god budeš trebao, dobit ćeš. Subhanallah, još jedno veće iskušenje. Ka'be ibn Malik, znači zbog onog grijeha koji je učinio, pa on uzeo onaj papir, bacio ga. Nakon 40 dana dolazi izaslanik od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on se obradovao, evo došlo da je Allah smo to oprostio ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem oprostio. Međutim, kaže izaslanik, kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kloni se svoje žene. Nema ti sa ženom tvojom, kaže, više spavat. Pa kaže, kad je i to došlo, kaže, subhanallah, još toliko iskušenje. Kaže, u tom iskušenju koje je bio, kaže, još iskušenje jedno. Kaže, je li rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, da je pusti, talikuha. Kaže, ne. Kaže, samo da se, kaže, nema spavanja, nema postelje, onaj, dok Allah, kaže, ne riješi tvoj slučaj. Kaže, pa je, kaže, posle onih belaja, kaže, još veći, kaže, belaje, kaže. Dok nije oko prilike 50 dana koliko se muslimani patili do Tebuka i nazad, Allah je patio Ka'ba i Zuraru i Hilala, patio 50 dana dok im je oprostio. Pogledajte poslanik sa sve kako se ponaša sa čovjekom koji poznaje propise, ali ne radi po tim propisima. Allah molim subhanahu wa ta'ala da mi ne budemo od te kategorije. I ovo je treća kategorija ljudi. Četvrta kategorija ljudi. Kaže ulema, kaže ljudi poznaju propise. Allah molim subhanahu wa ta'ala da mi budemo od ove četvrte kategorije. Znači poznaju propise, imaju jak iman, i rade po tom imanu, po tim propisima. Primjer ove četvrte kategorije ljudi, jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao na minber i stavio je zlatni prsten na prst. Zlatni prsten na prst je stavio. Pa je popio sa minber i kaže, o ljudi, kaže Allah subhanahu wa ta'ala je, kaže, mome ummetu, muškarcima od moga ummeta zabranio zlato. Pa je skinuo na prsten i bacio prsten, da bi praktično pokazao kako se musliman ponaša kad je Allah nešto zabranio. Automatski, omane haku manhu fentehu, kaže ono što vam je Allah zabranio, kaže istog momenta ostavite. Ne da kaže, znači, ima vremena, ja ću, dok ja malo razmislim, dok ti razmisli, možda će te smrt zatrefiti. Zato su ashabi, znači zašto su bili najbolja generacija, kad je došlo zabrano o alkoholu, o hamru, subhanallah, oni koji su pili onaj alkohol, kad je Allah subhanahu wa ta'ala rekao onaj, da vam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio alkohol, kaže oni koji su pili, istog momenta su stali i kaže povratili ono što su, kaže, imali u ustima. Nisu rekli, znači, aj mi ćemo popit pa ćemo razmisliti, znači, dok iman se vrati, ono, legne u naša srca, u našim srcima, pa da onda ćemo mi ostaviti. Ne, nego kaže, istog momenta subhanahu wa ta'ala, kaže, taj dan Medinom su potoci tekli od alkohola.
kad je došla zabrana znači u alkoholu, to su bili zašto su bili najbolja generacija? Zato što su kad je došlo Allah smatra ili poslanik nešto zabranio, istog momenta su ostavili. I zato ovdje pogledajte u ovoj četvrtoj kategoriji ljudi. Kaže onaj poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Allah je zabranio muškarcima moga umeta zlato i bacio onaj prsten. Dvojica ashaba su vidjeli taj prsten gdje je pao i kaže jedan da uzmemo ovaj prsten pa da se okoristimo njega, da ga damo našim ženama ili da ga prodamo, unovčimo jer je ženama dozvoljeno. Znate šta ovaj i ovdje znači nas se tiče ovaj ashab koji je rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije htio da se okoristi od njega, kaže neću ni ja. Nije htio da pogleda u taj prsten, sve ono što je dozvoljeno, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije se htio da okoristi od njega, neću ni ja. Allaha molim da mi budemo od ove četvrte kategorije. To je najbolja kategorija ljudi. Oni koji su gledali šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio i oni radili to. Da bi znali šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, zato Allah kaže ikra bismi rabbike ladzi khalaq. Uči u ime gospodara koji stvara čovjeka od min alek, od one zakačke. I da bi čovjek znao šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, muslimani moraju učiti. Da znaju šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Šta je Allah naredio ljudima, šta je zabranio. I ovdje, vjerujte, opet se ogleda znači veličina da kažemo prvih riječi koje Allah subhanahu wa ta'ala znači objavio ovome ummetu. Allah subhanahu wa ta'ala molim znači da budemo u onoj četvrtoj kategoriji i da popravi stanje našeg ummeta. Popravi stanje našeg ummeta i da popravi znači još bolje, a imamo ogromne da kažemo promjene na hajr. Znači ovaj ummet ili da kažemo Bošnjaci nisu imali nikad više omladine u džamijama, nikad nisu više imali omladine koji su prišli vjeri, znači koji se drže koji praktično da kažemo drže vjeru. Znači praktično znači žive islam. A to ono što, na kraju krajeva zašto smo da kažemo i prozvani u Kur'anu i na što smo mi pozvani svi kao ljudi, a prvenstveno znači kao muslimani, znači moramo da budemo i molimo Allah subhanahu wa ta'ala da ne budemo u onoj kategoriji trećoj koji znaju i imaju jak iman, ali ne rade po toj kategoriji. I nemamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji bi nas sankcionisao. Šta mislite da imamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koliko bi nama sankcija trebalo? Onaj koliko bi nama sankcija trebalo znači da nam onaj učin da nam se recimo onaj napravi. Još jednu stvar da spomenuti ashabi ridvanullahi taala alejhim ecmaîn kaže subhanallah kada bi neki od ashaba zakasnio samo na početni tekbir u džematu kaže po tri dana nisu kaže sa njim htjeli da pričaju. Tri dana nisu htjeli sa njim da pričaju zato što je zakasnio, zato što se nije htio da pazi na svoj džemat, da kažemo na džematu, na namaz u džematu. Subhanallah, šta mislite koliko bi niko niskim ne bi pričao vama danas. Allah voli da popravi naše stanje. Zato Allah kaže, uma teša une ila inša Allah. Znači vi ništa ne možete osmat Allah, ako Allah ne bude htio. I kaže u drugom ajetom, on je steđim lekom, kaže vi me molite, ja ću vam se odazvati. Allah molim subhanallah tada da popravi naše stanje umeta. Ona je cijelo. اقرأ أخينا ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان كالحجارة قد